Poštovane kolege, ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Petar Ivanović razgovarat će sa vama o aktualnim dešavanjima u resoru mljekarstva. Hvala vam, poštovane dame i gospodo, hvala što ste izdvojili vrijeme i došli u velikom broju. Evo, današnja preskonferencija počinje u 12.05. Juče je bilo 5 do 12, a danas je 12.05. Nadam se da mi je poruka jasna. Povod za preskonferenciju inicijative jednog manjeg broja proizvođača mlijeka u opštinama Nikšić, Danilograd, Bilo Polje i Berane, da svoje nezadovoljstvo otkupnom cijenom izraze prosipanjem mlijeka. Brojni mediji su tražili komentare Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja i u namjeri da niko ne ostane uskraćen, umjesto pojedinačnih izjava, odlučili smo se da organizujemo preskonferenciju. Iskreno žalimo što su pojedini proizvođači mlijeka odlučili da prospu jedan mali dio svog napornog rada. Prosipajući mlijeko, mnogo toga su rekli o sebi samima. Bilo bi mnogo bolje da su mlijeko dali besplatno onima koji nemaju mogućnost da ga kupe, onima kojima je potrebno, onima koji bi se poradovali daru mljekara. Ja ih pozivam da sljedeći put ne slušaju svoje mentore i pokrovitelje, kojima su potrebne medijske priče, špekulacije i socijalne tenzije, jer oni i ne piju mlijeko. Oskar Vajld je kazao, neprijateljima treba neprekidno opraštati, jer to je upravo ono što ih najviše ljuti. I ja ću ga poslušati i oprostiti još jednom laži i podmetanja, jer u svjetlost najviše vjeruju oni koji se nalaze u mraku. Da krenemo sa komentarima. Mene kao ministra zanimaju isključivo činjenice, a ne subjektivni doživljaj, pa mi dopustite da vam prezentujem činjenice, jer one su kao i uvijek neumoljive. Prvo pitanje. Da li Ministarstvo poljoprivrede podržava proizvođače mlijeka ili ima namjeru da ih uništi? U periodu 2009. godine do danas, sektoru mljekarstva i stočarstva pružena je podrška u iznosu od 24.322.775 eura. Od ukupnih direktnih plaćanja iz agrobudžeta, iznos podrške mljekarstvu i stočarstvu iznosi 76%. Dakle, preko 3/4 direktnih plaćanja ide mljekarstvu i stočarstvu. Moglo bi se reći da su mljekarstvo i stočarstvo miljenici agrarne politike Crne Gore, jer svi ostali zajedno dobijaju manje od 25%. Ajmo da napravimo jedno poređenje. U istom periodu, kada je sektor stočarstva i mljekarstva dobio preko 24 miliona eura, sektor pčelarstva podržan je sa 588.998 eura, ili 41,3 puta manje. Sektor maslinarstva podržan je sa 145.603 eura, ili 167 puta manje. A sektor vinogradarstva podržan je sa 473.789 eura, što je 50,13 puta manje. Istovremeno, vino je drugi izvozni proizvod iz Crne Gore, a mlijeko se dalje uvozi. Zašto poredimo ove sektore? Zato što se u Crnoj Gori oko 2700 porodica bavi proizvodnjom mlijeka, ali ih nema mnogo manje u drugim sektorima. 2100 porodica bave se proizvodnjom meda, oko 2000 porodica se bavi uzgojem maslina, a oko 500 porodica vinogradarstvom. To su porodice za koje je također nadležno Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja. To su porodice koje nisu dobile takvu izdašnu pomoć do sada, a svojim radom davale su ne tako mali doprinos društvenom proizvodu Crne Gore. Prema tome, ostavljam vašoj novinarskoj savjesti da odgovorite na pitanje da li Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja podržava proizvođače mlijeka ili ima namjeru da ih uništi. Pitanje broj 2. Da li je kao posljedica podrške od 24.322.775 eura došlo do povećanja proizvodnje mlijeka u Crnoj Gori? Ne, proizvodnja mlijeka se nije povećala.
Ukupna količina otkupljenog mlijeka 2008. godine, to je početak ovog posmatranog perioda, iznosila je 23.830.252 litra. Nakon podrške od 24.322.775 eura, ukupna količina otkupljenog mlijeka 2012. godine iznosila je 22.674.169 litara. Dakle, otkupljeno je 1.156.083 litra manje, ili u procentima da pojednostavimo 5% manje. Pitanje broj 3. Da li se kao posljedica podrške u iznosu od 24.322.775 eura poboljšao kvalitet mlijeka? Ne, kvalitet mlijeka se nije poboljšao. Kako ja znam da se kvalitet mlijeka nije poboljšao? Tako što sam pažljivo pročitao sve nalaze laboratorijske mljekare ili mljekare laboratorije koja je zadužena da prati kvalitet mlijeka, koja se nalazi u okviru biotehničkog fakulteta, sve sam pažljivo iščitao. I sad ćemo da vidimo šta tu piše u tim nalazima. Rezultati ukazuju da hemijski kvalitet otkupljenog mlijeka je dobar, što će reći sadržaj masti i proteina. Međutim, citološki i bakteriološki kvalitet sirovog mlijeka pokazuje da broj somatskih ćelija i ukupan broj bakterija veći od vrijednosti koje su propisane pravilnikom o posebnim higijenskim zahtjevima za hranu životinjskog porijekla, Službeni list Crne Gore 2009. godine. Ja vas neću opterećivati sa prilično velikim tabelama, ali ko bude imao interesovanja da se bavi istraživačkim novinarstvom, da proučuje podatke, bit će mi zadovoljstvo da na tu temu porazgovaramo, da vidimo šta se dešava sa kvalitetom mlijeka u Crnoj Gori nakon pomoći od preko 24 milijuna eura. Pitanje broj 4. Da li su nakon podrške u iznosu od 24.322.775 eura proizvođači mlijeka postali konkurentniji? Ne, nisu postali konkurentni. Otkupna cijena mlijeka u Poljskoj iznosi 28,95 eurocenti, u Češkoj 28,72, u Estoniji 28,54, Rumuniji 27,64, Latviji 26,52 eurocenta. Neko će kaže da, to su tamo neke zemlje Evropske unije koje su se nedavno uključile u zajedničku agrarnu politiku, ajde da vidimo šta je sa cijenom u regionu. Bosna i Hercegovina 26 centi, Srbija 28 centi, Hrvatska 33, Slovenija 30 centi, Crna Gora 34 centa, prosječna otkupna cijena mlijeka. Dakle, prosječna otkupna cijena mlijeka u Crnoj Gori je najveća prosječna otkupna cijena u regionu. Govorimo o prosječnoj, a to znači da se cijena za otkup mlijeka kreće u intervalu od 30 do 37 centi. Ako toj cijeni dodamo iznos premije u iznosu od 7 centi koje obezbjeđuje Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja, zatim dodatnih 1 cent, pa potom još 1 cent koji smo obezbijedili u ovom kvartalu, pa uzgojnu premiju od 1 centa, pa 3 centa koje daje opštine, dobijamo 47 do 48 centi, a pojedini proizvođači dobiju 51 cent. Pitanje broj 5. Koliko su novca iz državnog budžeta dobili pojedini proizvođači mlijeka? Kada sam pogledao dokumentaciju, primijetio sam da bi u prošlosti veoma često dobijali neku vrstu pomoći nakon oglašavanja u nekim medijima. Scenariju isti. Oglase se neki proizvođači u nekom mediju i onda da se ne bi dalje oglašavali i talasali javnost, dobiju neku pomoć. Što se mene tiče, mogu da se oglašavaju koliko god hoće. Odluke ću uvijek donositi na bazi činjenica, a ne na osnovu medijskih pritisaka. Pet farmera koji su se veoma često pojavljivali u nekom mediju tokom posljednje 4 godine, ukupno su dobili 370.000 eura pomoći iz državnog budžeta. Gospođa Ljiljana Knežević dobila je 75.000 eura na ime premija za mlijeko, premija za stoku, premija za koncentrat, podrška projekta Midas. Gospodin Rade Željko dobio je 83.723 eura, premije za mlijeko, premije za stoku, premije za koncentrat, podrška iz projekta Midas. Gospodin Bogdan Sjekloća dobio je 60.500 eura, premija za mlijeko, premija za stoku, premija za koncentrat, na ime podrške bušenja privatnog bunara na njegovom privatnom imanju, 6.000 eura i podršku kroz Midas. Gospodin Dumni Slavko, 124.723 eura, premija za mlijeko, stoku, koncentrat, nepovratna podrška u iznosu od 24.000 eura itd.
Gospodin Ratko Živković, 24.000 eura na ime premija za mlijeko, stoku, koncentrat, proljećnu sjetvu, stočnu hranu, mehanizaciju. To je novac poreskih obveznika. Pitanje broj 6. Koliko su lica koja su dobila ovaj iznos, oko 350.000 eura, platila porez za državi? Gospođa Knežević Ljiljana, koja je dobila 75.000 eura, nije u poreskoj evidenciji. Knežević Slobodan, njen suprug jeste. On je korisnik penzije i poljoprivredni proizvođač. Napominjem, nema ništa sporno da je neko penzioner i poljoprivredni proizvođač. Nema ništa sporno da kao penzioner dobija redovno penziju i da se bavi poljoprivredom. Sporno je samo da na prihode od poljoprivrede ne plaća porez. Osim toga što je vlasnik i odgovorno lice u DO Milk Spuž i odgovorno lice u nevladinoj organizaciji Udruženje stočara Danilograd, za 2010., 11. i 12. nije platio porez. Gospodin Bogdan Sjekloća, prijavljen kao poljoprivrednik u Ministarstvu poljoprivrede i ruralnog razvoja, ovlašteno lice u nevladinom udruženju Udruženje poljoprivrednih proizvođača mlijeka Nik Milk, nije prijavljivao u ovom periodu poreska zaduženja. To znači da nije platio ni jedan jedini cent poreza. Gospodin Rade Željko, koji je dobio 83.723 eura, prijavljen je kao poljoprivredni proizvođač u Ministarstvu poljoprivrede i ruralnog razvoja, nije prijavljivao svoje poreska zaduženja, to znači da nije platio ni jedan jedini cent poreza. Gospodin Živković Ratko, prijavljen je kao korisnik penzije Fonda PIO, u ovom periodu nije prijavljivao poreska zaduženja, nije platio ni jedan jedini cent poreza. Gospodin Dumni Slavko, prijavljen kao korisnik Fonda PIO, nije prijavljivao poreska zaduženja, nije platio porez. Isto tako gospodin Živković Milko, gospodin Nadrević Almir i tako dalje i tako dalje. Šta je mogu da konstatujem? Da lica koja ne plaćaju poreze, državi od kojih dobijaju podršku, izražavaju svoje nezadovoljstvo. Pitanje broj 7. Šta su navedena lica koja nisu platila ni jedan jedini cent poreza državi, a od iste države dobili za protekle 4 godine 350.000 eura, tražili od Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja? U nepotpisanom papiru, koji po ustaljenoj šemi stiže u Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja, nakon što se ova lica oglasu nekim medijima, nalaze se sljedeći zahtjevi. Pod 1. Da dodijeljenu subvenciju od 1 euro cent na period od 3 mjeseca vrate Ministarstvu jer je ponižavajuća. Prihvatam predlog. Pozivam sve kojima je ova podrška od 1 centa ponižavajuća da istu vrate nazad i uplate u budžet Crne Gore. Pod 2. Da se ponovi zahtjev za subvenciju za koncentrat od 3 centa do sljedeće žetve, to jest period od 5-6 mjeseci. Podsjećam vas da su najprije isti tražili povećanje premija za 2 centa, ministarstvo im je odobrilo podršku u dodatnom 1 centu, kako su rekli dok se ne dođe do zelene trave. Evo sada zelene trave svuda oko nas, a sada je novi zahtjev, znači sada se traže 3 centa. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja nema sredstava u budžetu za bilo kakav dodatni vid podrške u ovoj godini. Mogu ponavljati zahtjev koliko god hoće puta. 3. Da se traži povećanje otkupne cijene mlijeka za 2 euro centa, da ministarstvo izvodi još 1 euro cent subvencije. A ovim zahtjevima nikad kraja. Nikad kraja. Mi podržavamo dijalog i razgovor između proizvođača mlijeka i mljekara, izražavamo svoju spremnost kad god je to potrebno da budemo medijator, da upriličimo sastanak, ali da budemo jasni, u Ministarstvu poljoprivrede i ruralnog razvoja, u budžetu kojim raspolažemo, nema više sredstava za nikakve nove zahtjeve bilo kog proizvođača mlijeka. Pod 4. Da se hitno izvrši uplata subvencija po hektaru za izvršenu jesenju sjetvu kako bi finansijski pomogli u troškovima proljećne sjetve. Dakle, mi smo javno obavistili da smo 50% sredstava još prije mjesec dana uplatili na ime jesenje sjetve i da ćemo preostali 50% sredstava uplatiti početkom juna čim dobijemo sljedeću tranšu iz Ministarstva financija, iz budžeta. To je sve javno objavljeno. To sam više puta i ponovio na ovim preskonferencijama. I ističem da Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja ove godine isplatio premije poljoprivrednim proizvođačima ranije nego bilo koji segment, bilo koje premije u proteklih 5 godina. Pod 5. Da se hitno sazove zajednički sastanak sa mljekarima na kojem bi se raspravljalo pitanje cijene mlijeka. Podržavamo organizovanje takvog sastanka, podržat ćemo naravno bilo koje rješenje koje će ići na obostrano zadovoljstvo. Smatramo da su proizvođači mlijeka kao ponuda i mljekare kao tražnja, prirodno upućeni jedni na druge,
ali mi se ne bavimo time. Mi pokušavamo da poljoprivredne proizvođače ojačamo, da ih ukrupnimo, da pomognemo što većem broju poljoprivrednih proizvođača da preživi period do ulaska u Europsku uniju i nakon toga. Imajte u vidu kolika je pomoć do sada data. Pod šest, ukoliko se ministarstvo ogluši naše zahtjeve, 10. maja organizovat ćemo proteste. Žao mi je što su potrošili 2 nedelje i odložili proteste. Ali niti ja kao ministar, niti ministarstvo koje vodim, nećemo prihvatati nikakve ucjene od bilo koga. Nastavit ćemo da sistematski uvodimo red u sektor poljoprivrede sa čvrstim uvjerenjem da ovaj sektor može stvoriti mnogo veću vrijednost od one koju stvara danas i da ćemo proširiti bazu poreskih obveznika. I pod 7, odbacujemo sastanak sa predstavnicima ministarstva koji ni o čemu ne odlučuju. Veoma me čudi da oni koji ne uplaćuju 1 cent u državnu kasu, iz koje dobijaju 350.000 eura, daju sebi za pravo da određuju s kim će se sresti iz Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja. Pitanje broj 8. Kako matematički izgleda sve ovo o čemu mi pričamo? Ja sam prilično siguran da ste vi u uvjerenju da mi ovdje govorimo o ogromnim iznosima novca. Ali ajde da vidimo. Gospodin Živković Ratko, koji dobija 24.000 eura, mjesečno isporučuje 6.353 litra i prihoduje oko 3.000 eura. Traži dodatnih 190 eura. Zamislimo čovjeka koji je u stanju da prospe 3.000 eura, da bi dobio 190 eura. To je premija od 3 centa. Ako bi bila premija od 1 centa, to je 63,53 eura. O tome se ovdje radi. Ili gospodin Bogdan Sjekloća, koji je dobio 60.500 eura, od čega između ostalog i 6.000 eura za kopanje privatnog bunara na njegovom imanju, koji mjesečno isporučuje 8.110 litara i prihoduje otprilike oko 4.000 eura, traži dodatnih 170 eura. Da zamislimo čovjeka koji je spreman da prospe 4.000 zbog 170 eura. Ali imajući u vidu broj proizvođača, 1 cent, 1 cent za 3 mjeseca, odnosno za 1 kvartal je 57.000 eura. Na nivou cijele godine, to sam također više puta predstavio, je oko 215-220.000 eura. Na nivou 3 centa, to je preko 650.000 eura. A zašto da se plati 3 centa? Zato što neko ne može da bori troškove. 9. Koje su moje osnovne poruke? Imam ih 3. Pod 1. Gospodo farmeri, manje prosipajte, a više radite. Pod 2. Smanjujte troškove proizvodnje. I pod 3. Počnite da plaćate porez. I na kraju 10. Specijalna poruka nekim medijima. Petar Ivanović nikada nije izjavio da će, citiram, pomoć za otkup mlijeka biti ukinuta naredne godine. Kraj citata. Petar Ivanović izjavio da će od naredne godine podrška za otkup mlijeka, subvencija, biti direktno uplaćivana proizvođačima mlijeka. A to sada nije slučaj u Crnoj Gori, a jeste u Evropskoj uniji. Dakle, Crna Gora je jedina zemlja na prostoru Evrope koja ne uplaćuje podršku direktno proizvođačima mlijeka. I da ne bismo napravili veliki poremećaj, to smo najavili usvajanjem agrobudžeta kao mjeru za narednu godinu. Molim medije da se okanu poljoprivrednih proizvođača, posebno onih vrijednih i radnih, koji sa svojim porodicama čuvaju i obrađuju djedovinu i koji će nadživjeti sve šićađijske spekulacije. I po 2, dodamo li iznosu od 24.322.775 eura iznos od preko 6 miliona eura koji u istom periodu od Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja dobio jedan institut na čijem čelu je neka dekanica, supruga nekog suvlasnika, nekih dnevnih novina i drugih medija, a koji su izdašno pomagali prosipanje mlijeka ili što god se već prosipalo, onda dobijamo iznos od preko 30 miliona eura. A o podršci pojedinim proizvođačima mlijeka, o strane službi kojim je rukovodila neka dekanica, i podrške nekih medija ću drugom prilikom. Hvala. I vam također.